Prelazimo na temu dana. Aleksandar Kovačević iz Podgorice, koji trenutno živi u Dubaju, primio je ove sedmice prvu dozu kineske vakcine protiv koronavirusa. Kakva je procedura, a koje propratne pojave, saznaćemo iz prve ruke od Aleksandra, koji se uključuje u Dan uživo. Dobrodošli. Dobro večer. Hvala na pozivu. Vi ste vakcinu primili pre 4 dana. Kako se osjećate? Da li je bilo nekih propratnih pojava? Pa, za sada nema nikakvih uspeha, nije prije 7 dana. Vakcinu se primio 15. decembra, znači, za sada je sve okej. Okay. Znači, apsolutno nema nikakvih uspeha. Obično, inače, osjetim posle u septembru imao primio sam vakcinu protiv gripa i obično ima neke manje uspeha kao temperaturu ili bolu mišićima, ovaj put baš ništa nisam osjetio. Znači, apsolutno je sve okej. Okay. Kakva je procedura pošto primite vakcinu? Posle vakcine, znači imate, znači uzimljivam taj, ide taj screening, znači uzimljivate osnovne koje zdravstvene parametre, znači mjeraju vam tjelesnu temperaturu, puls, krvni pritisak i zasićenost kiselnika. To isto rade i prije, znači, vakcinacije. Zatim idete u jedan prostor koji je odvojen i tu je neka kao posebna prostorija za posmatranje. To posmatranje traje nekih 20-30 minuta. I znači, kada se uvjere da je sve okej, okay, da ste u redu, to onda vas pušta i idete kući i to je to. Znači, nije ništa komplikovano. Ništa komplikovano. Kažete, od nekih priprema ili nekih kontrola u oči vakcinacije, samo to što ste pomenuli. U oči vakcinacije imate isto, znači ulazite, znači ista je ta procedura, uzimaju te, znači mjeraju vam isto pritisak, ovo što sam već stavio, i s tim što imate razgovor sa doktorom je nekih 5-10 minuta i on daje konačno tu saglasnost za vakcinaciju, on s vama razgovara da li imate neko zdravstveno stanje, neke probleme, tako bi tako to, i na kraju vam onda znači tu se glasio za vakcinaciju. To se dešava. Znači imate i prije i posle vakcinacije rade na te provjere. Kada očekujete revakcinaciju? Revakcinacije nakon 21. dana, znači to bi trebalo da bude 4. januara u mojom slučaju. Tako bi trebalo da bude. Mada može da bude i posle nekih pijesma. Pitali smo ih u slučaju da dođe tačno 21 dan, oni su rekli da nije problem. I nekih do 10. dana posle toga se dođe na tu takozvanu booster vakcinu. To je ta revakcina. Kako je organizovana vakcinacija u Emiratima? Vi ste trenutno u Dubaju. Gde radite na jednom američkom projektu? Pa, to je kod njih dosta dobro organizovano, naročito u Abu Dhabiju. Znači, ove vakcine koje sam ja primio, to su vakcine koje stigli iz Kine prije neđe početka decembra u Abu Dhabi, nekih 2 miliona doza. Tako smo mi pročitali u lokalnoj štampi. U samom Abu Dhabiju vakcinacija je organizovana znači, u nekih 20 ustanova zdravstvenih. Znači, zakazivanje ide putem telefona, nazovete ih i ono kažu tačno gdje idete, u koje vrijeme i tako da nema nikakvih gužbi. Međutim, u slučaju Dubaja, pošto je u Dubaju to i nije tako razvijeno, nego postoji jedna bolnica, ova ustanova, taj SEHA COVID-19 centar, to je improvizovana poljska bolnica koja je napravljena na periferiji Dubaja, na autoputu za Abu Dhabi. Znači, kompletna Dubaj ide u tu bolnicu i tamo se vrši ta vakcinacija. Sad malo, znači, nema zakazivanja putem telefona. Znači, ja sam probao putem telefona zakažem, znači, rekli su da samo direktno da pođem tamo. I to stvara malo probleme prilikom dolaska u samu bolnicu, pošto ulazu u taj kompleks s autoputa. Tako da imate hiljade vozila koje dolaze na to mjesto i onda ne mogu svi ući u taj park i onda moraju da se vraćaju za Dubaj. To je malo neorganizovano, ali onaj dio već kad uđete u kompleks, to je sve organizovano ono, baš kako treba. Vi ste primili vakcinu odmah pošto je odobrena, praktično kad je počela vakcinacija 12. decembra, ako se ne varam, vrlo brzo. Ja sam primio, jeste, 15. Kako ste se našli u prioritetnoj grupi za imunizaciju? Pa, zapravo i nisam, zato što ne postoji ta grupa. Znači, ja sam mislio da će postojati te prioritetne. Očigledno oni imaju dosta tih vakcina skupi, a
Tako da nije bilo nikakvih, znači, prioritetnih grupa. Znači, jednostavno sjedete u auto, pođete i vakcinišete se. To je tako, mislim, kod njih napravljeno. Nema nikakve posebne procedure. Da, praktično svi građani će biti vakcinisani. Svi mogu da se vakcinišu po njihovoj želji, kako ko može da daje. Vakcine su besplatne, znači, i sve što se tiče vakcine, u slučaju da ima nekih nuspoja, liječenje od tih nuspoja, bilo što, to sve plaća vlada Abu Dhabi, baš Abu Dhabi, kao Emirat. Reč je o kineskoj vakcini Sinopharm grupe. Koliko dugo je ona ispitivana? Šta je o njoj poznato i koliko je efikasna? Gde je sve odobrena? Ja mislim da dosta, primijetio sam da dosta ljudi kod nas ne zna mnogo o toj vakcini. Što se tiče Dubaja, Ujedinjenih Arapskih Emirata, ta vakcina je, znači, stigla u junu mjesecu ove godine u Emirat. I onda je tu išla ta faza 3 testiranja vakcine, kliničko ispitivanje, ona je trajala sve do septembra ove godine. I rađena je na nekoliko hiljada dobrovoljaca. Znači, ja sam razmišljao jedno da se prijavim u tu grupu. Međutim, mogli samo budu dobrovoljci ljudi koji su potpuno dobrog zdravstvenog stanja. I onda su neđe u septembru mjesecu su organizovali, znači, vakcinaciju nakon završene te faze 3 kliničkog ispitivanja. Organizovano je masovna vakcinacija zdravstvenih radnika. I u toj akciji, znači, vakcinisano je oko 31.000 zdravstvenih radnika u Emiratima. Tako da su oni praktično vakcinu ispitivali nekih 6 mjeseci prije nego što su donijeli odluku da ovaj vakcin što stane ništa. Što je meni donekle bilo čudno da, pošto je ovako Emirat kao glavni saveznik Sjedinjenih Država na Bliskom istoku, i mislio sam da će oni ići sa Pfizerom ili ovom modernom vakcinom, i malo me čudilo da su izabrali ovo, ali mislim da je razlog toga što su oni radili to ispitivanje baš dug period 6 mjeseci. Tako da je zbog toga to odlučeno tako. Da li imate uvid u to kakav je stav građana u Dubaju prema vakcinaciji? Ima li nekih sumnji i strahovanja? Pa za razliku od naših u Crnoj Gori i u Srbiji, ovako, pošto ima dosta skeptika, to ovdje je potpuno druga situacija. Znači, ljudi jedva čekaju da prime vakcinu. To znači da snimanje je bilo zabranjeno u ovom kompleksu gdje je vakcinacija, tako nisam mogao da snimam. Ako njih se zakon baš mora, ovako, dosta su rigorozni sa kaznama. Ali to su bukvalno desetine hiljada auta. Znači, kad razgovarate s ljudima, tu imate dosta Filipinaca, Pakistanaca koji rade, tu Indijaca. Uglavnom su stranci koji su zaposleni u Dubaju. I s njima u razgovoru, ako pođete u prodavnicu, apoteku, oni pitaju kad ćemo mi doći na red. Znači, uopšte niko ne dovodi u pitanje vakcine. Oni razmišljaju o tome samo kako da je prime što prije. Tako da toga ti... Da, kako bi zaustavili epidemiju svakako. Kakva je inače epidemiološka situacija bila u Dubaju? Vi pominjate te drakonske kazne. Kakav je režim bio? Kako se upravljalo epidemijom? Pa oni su, kada je počela epidemija, oni su imali ovako dosta rigorozne mjere. Bio je policijski čas od 8 uveče do nekih 6 ujutro. Onda su... Znači, naravno, ova fizička distanca, plaže su zatvorene, barovi, restorani, sve to bilo zatvoreno toku dana. Imali su isto, znači, niste mogli da idete na posao, recimo da ide 100% ljudi za posao firme, nego su imali te rotacije, da ide nekih 30%. Tada je bilo oko 30%. Sad je situacija ok, sad ima, mislim, odnos na Srbiju, na Crnu Goru je mnogo bolja. Imate u prosjeku 1100-200 inficiranih dnevno, možda nekoliko smrtnih slučaja, a to je na zemlji od 9,5 miliona ljudi, malo u odnosu na naše države. Tako da, za sad je dobro, znači nema nikakvih restrikcija, možete slobodno se krećete. I kazne su, ako ne nosite masku, to je kazna oko 2000 dinara, to je nekih blizu 500 eura. Mada u ovaj dio gradu koji ja živim, to su uglavnom stranci, tako malo i to i tolerišu, ali ovaj kazne su baš velike. Aleksandre, hvala vam što ste odvojili vreme za N1. Sve najbolje. Hvala i vama.